Izdavačka kuća Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, El Kelimeh, poziva vas da se pretplatite na komplet Tirmizijine zbirke hadisa. Tirmizijina zbirka hadisa sadrži 4228 hadisa tematski izdjeljenih u 7 tomova B5 formata na preko 3500 strana. Svaki hadis je dat na originalnom arapskom jeziku, iza koga slijedi njegov prijevod na bosanski jezik, popraćen je sažetim komentarom, ocjenom vjerodostojnosti uz cjelovit sened, lanac prenosilaca na samom početku predanja, kao i kritički osvrt na svakog pojedinačnog prenosioca. Muhadisi Tirmizijevog vremena su kazali, u čijem se domu nađe ova zbirka, kao da je u njemu vjerovjesnik koji govori. Cijena kompleta u slobodnoj prodaji iznosi 100 eura. Ukoliko se do 5. avgusta pretplatite, komplet od 7 tomova dobijete za samo 50 evra. Informacije na telefon 064 16 22 284, e-mailom kelimeh@gmail.com ili lično u prostorijama El Kelimeh, Novi Pazar, ulica 1. maja 70/B u haremu Altun Alem džamije.